Ovogodišnje takmičenje je najmasovnije do sada. Sportske terene zauzeli su takmičari 21 ekipe koje se nadmeću u nekoliko disciplina. Radi se o malom fudbalu, šahu, streljaštvu, stolnom tenisu, navlačenju konopca, ali i brzom montiranju vodomjera. Opet će pobjediti najbolji, ali izgubiti neće niko. Mi uvijek u prvi plan stavljamo radnu disciplinu, dakle naši se zaposleni u vodovodima takmiče se u montiranju vodomjera, instalisane su dolje sve potrebne dovodne cijevi i ostalo i nekako nam je ta radna disciplina i najznačajnija, što naravno ne umanjuje značaj svih ostalih disciplina. Ovi susreti su po mom mišljenju veoma značajni u smislu druženja, okupljanja, razmjene iskustava o poslovima na kojima se ovi ljudi koji su ovdje nalaze, stvaranje prijateljstava, kontaktiranje i mimo igara tokom godine, pripreme za naredne igre. Igre su lepe, lepo mesto. Hvala domaćinima što su nas pozvali da im uveličamo ovo slavlje. Mesto kao mesto je lepo. Igre dobre, ima dobrih ekipa. Što se tiče fudbala, igrali smo malo pre sa prošlogodišnjim prvakom. Vidi se da se i ovdje igra dobar fudbal. Inicijator ovih susreta je Udruženje Vodovodi Republike Srpske, a sljedeći organizator po svoj prilici će biti Bjelenski vodovod. Jedino što ometa ovogodišnje druženje je kiša koja pada u Tesliću. Radnicima vodovoda to puno ne smeta. Kažu da su navikli na raskvašene terene radeći svoj posao.